Do 1. oktobra traje konkurs Centra za bošnjačke studije i časopisa Bošnjačka riječ za godišnju nagradu Husein Bašić za najbolji naučno-istraživački rad iz oblasti bosanskog jezika, bošnjačke književnosti, historije i kulture u Sandžaku. Nagrada se odnosi na diplomske, master i magistarske radove ili doktorske disertacije koji su odbranjeni u toku posljednjih 5 godina ili su u procesu odbrane na teritoriji Srbije, Crne Gore, Bosne i Hercegovine napisane na bosanskom jeziku. Nagrada Husein Bašić biće svojevrstan podstrek za mlade autore da nastave sa istraživačkim radom koji je presudan za autentifikaciju bošnjačke istorije i kulture. Direktor Centra za bošnjačke studije i jedan od članova žirija za dodjelu nagrade, Esad Džuđo, u izjavi za našu televiziju, osvrnuo se na ciljeve koji se žele ostvariti ovakvim projektima, kao i na važnost same nagrade za afirmaciju bosanskog jezika i književnosti. Prvenstveno cilj, motiv Centra za bošnjačke studije je prije svega da podstakne naučno-istraživački rad, da podstaknemo 4 najvažnije, da kažemo, identitetske oblasti. Dakle, nagrada je ustanovljena za najbolji naučno-istraživački rad iz oblasti bosanskog jezika, bošnjačke književnosti, bošnjačke historije i bošnjačke kulture. Želimo na taj način i mladima da damo šansu preko izrade diplomskih radova, postdiplomskih radova, doktorskih disertacija, da na taj način, dakle, definišemo sistem vrijednosti koji je oličavao i sam čovjek čije ime nosi nagradu. Husein Bašić je, samo kratko da podsjetim, jedan od najvećih bošnjačkih pisaca, jedan od najvećih istraživača upravo u ove 4 oblasti i mi naravno imamo ambiciju u sklopu afirmacije i same nagrade i ljudi koji će konkurisati, da izdamo i sabrana dijela tog velikana bošnjačke misli. Po našem istraživanju to je najmanje 30 knjiga, 30 tomova će biti sabrana dijela Huseina Bašića. I da još jednom kažemo da će žiri, dakle, razbaciti pristigle radove, mi nismo još dobili ni jedan rad, imamo najavu 3-4 ozbiljna naučno-istraživačka rada i projekta i želimo, dakle, da tom nagradom u budućem radu okupimo, dakle, prije svega mlade stvaraoce, ljude koje studiraju, bez obzira da li u Pazaru, Beogradu, Sarajevu, Tuzli ili slično, da se bave, dakle, i ponovit ću, recimo, 3 ključna događaja koje nisu obrađena u formi monografije. Pominjamo Sjeničku konferenciju, pominjamo Zemarsko antifašističko vijeće Sandžaka i pominjamo referendum iz 1991. 3 ključna politička događaja koji nisu ni na koji način obrađena. Znači, oni ulaze u ovaj korpus, naravno, historijski i važni politički događaja, a ovo uključuje, naravno, i jezik kao normu, kao pravopis, kao književnost. I želimo, mislim, duboko sam ubijeđen da će nagrada biti jedan snažan podrška i posticaj, prije svega, dakle, mladima u naučno-istraživačkom radu. Radovi treba da budu poslati najkasnije do 1. oktobra, a najbolji rad biće objavljen u ediciji posebna izdanja Centra za bošnjačke studije ili kao tematski broj časopisa Bošnjačka riječ, a autor dobija i naučnu nagradu u iznosu koji odredi upravni odbor CBS-a.